Radnici Unisa pred poreskom upravom sa posljednjim vapajem traže od institucija Srpske da konačno pokrenu stečaj u dervenskom preduzeću i barem ih riješe muka koje im zadaje osmogodišnji nepovezan radni staž. Nisu dobili 17 plata, a proizvodnje nema već 2 godine. Dug prema radnicima preduzeća je oko 9 milijuna maraka. Na ovaj način pokušavamo bar da spasemo radni staž, ako ne možemo doći do svojih ličnih zarada koje u ovom trenutku iznose 17 zaostalih plata. Dug preduzeća se konstantno gomila, što dokazuje dubioza od 290 miliona maraka u 2013. godini, koja se do danas popela na vrtoglavih 320 miliona maraka duga. Radnici tvrde i da im je pomoćnik ministra industrije Milorad Motika predložio pokretanje stečaja. Ono što je ključno je povezivanje radnog staža, a mi ćemo kolektivnim tužbama ostvariti svoja dugovanja, tako da je to već dogovoreno i u proceduru, o svemu ćete biti obavješteni. Imate li podršku drugih radnika? Koliko njih? Imamo 80-90% radnika, imamo potpise koje smo danas predali, tako da je situacija jasna. Samo je do države i do institucija da reaguju i da se ovo jednom završi. Većinski vlasnik Unisa je kompanija Balkan Steel Gorana Tomića, koji je sin Dragana Tomića, vlasnika Simpa, poznate srbijanske firme. Finansijsko usisavanje u Unis došlo je od IRB-a i Balkan Investment banke, današnje Banke Srpske, još prije nekoliko godina, ali kolaps nije spriječen. Zanimljivo je da je pozajmicama najviše kumovao Jasmin Kojotić, bivši direktor IRB-a i savjetnik bivšeg premijera Aleksandra Džombića. Zanimljivo je i to da je Jasmin Kojotić nakon odlaska Džombića postao financijski direktor firme Simpo. O dubiozi preduzeća i razlozima generalni direktor Unisa ne želi da kaže ni riječi. Ipak daje novo obećanje, koje ne podrazumijeva stečaj. To je jedan proces koji radimo duže vremena i koje sve pri kraju već. I zato što se tiče radnika, znači ono što je više tačaka što su stavljali, dobar deo tih tačaka su ispunjeni. Jedino ova tačka kroz pokretanje proizvodnje, a mi smatramo i imamo čvrste dokaze sada već da ćemo do kraja septembra da pokrenemo proizvodnju. Pokretanje proizvodnje čekaju i u Vladi Republike Srpske, i to već 2 godine.